السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وَلَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod ovog ajeta glasi: ovi ljudi koji vjerujete, za vas propisan vam je post kao što je bio propisan za one prije vas, tako da postanete bogobojazni. Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu da smo u svom životu smo u stanju. Allah nas mi dao priliku da prođemo kroz jedan Ramazan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom je rekao: da ljudi znaju izvanrednosti ovog mjeseca posta, onda bi moj umet želio da cijela godina bude mjesec Ramazan. Neko je istakao i pitao: o Božji poslaniče, koje su izvanrednosti časnog mjeseca Ramazana? On je rekao: zaista, džennet je ukrašen od početka do godine do ovog mjeseca radi Ramazana, znači. I u drugom hadisu se kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: osoba koja posti u mjesecu Ramazanu sa vjerom i također u detalje sebe posmatra i kritikuje, on njegove riječi će biti oproštene. I oni su pitali kakve su izvanrednosti posta. Da znate kakve su izvanrednosti posta, vi biste željeli da cijela godina bude godina pasta. Dakle, izvanrednosti mjeseca Ramazana nije samo u pogledu dana ovog mjeseca, niti u uzdržavanju hrane u toku dana i pića. Za ovu svrhu nije napravljena priprema u džennetu samo radi ovoga i nije ovo jedina svrha toga. Zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu koji je ovdje predstavljen i objašnjen, da
osoba u stvarnom punom uvjetu i uvjetima koji trebaju za post i također da sebe pomno posmatra i detaljno i kritički posmatra sebe. Ako tako provede Ramazan, potroši Ramazan, onda on dobiva ovaj položaj. Kad se ovakvi uvjeti ovdje i stanje ovako, onda će prethodni grijesi biti oprošteni i osoba povećava svoju vjeru i sebe kritički posmatra detaljno i gleda na svoje slabosti i pazi na svoja djela i postupke i ispunjava dužnosti prema Allahu i drugim stvorenjima. On pomno posmatra ove stvari i sva svoja djela čini u skladu sa naredbama Allaha dželešanu. Samo onda grijesi budu oslobođeni, oprošteni. I ovo je svrha Ramazana i Allah dželešanu je spomenuo u časnom Kur'anu da je ovo svrha i ajet koji sam ja proučio uzor kaže da je za vas naređen popust za ovu svrhu i mjesec Ramazan je utvrđen svaku godinu radi ove svrhe da budete u stanju da steknete bogobojaznost. I takva bogobojaznost znači da svaki postupak koji činite, da činite radi Allahovog zadovoljstva. I samo onda možete jasno dobiti maksimalnu korist posta i također možete biti zaštićeni od napada šejtana. Kad u pročišćenoj formi budete dobivali bogobojaznost, vi ćete obavljati, ako bude voljeli ovakav posao, znači ti biti pod zaštitom Allaha, a kad osoba dođe pod zaštitu Allahovu, onda, samo onda može biti sačuvan od napada šejtana. Inače, šejtan ne ostavlja čovjeka na miru da ako osoba se udalji od zaštite Allahove, onda šejtan odmah nastoji da ga zgrabi i da ga dovede pod svoju kontrolu. Dakle, napredak u vjeri i puno posmatranje sebe kritički, to je ono što osobu čini da zasluži Allahovu zaštitu, a ovo samo može biti urađeno kad osoba slijedi put bogobojaznosti. O stanje vjere i standard vjere i stanje bogobojaznosti, njegov položaj bogobojaznosti, šta ovo treba biti, kako mi to možemo postići ovakve stvari. U pogledu toga, samo ona osoba može reći koja je bila određena od Allaha upravo za ovu svrhu. I ovo je kroz istinsko slijeđenje časnog poslanika i jedini imam ovog doba, on može to ispuniti i reći nam o tome. Obećani Mesija je poslan upravo za ovu svrhu. I on je taj koji je vratio vjeru natrag na zemlju i on je trebao da stvori u srcima bogobojaznost i da nam kaže puteve i načine da to postignemo. Mi vidimo obećani Mesija alejhi selam u njegovim knjigama i šta god je on spomenuo u raznim skupovima i raznim izjavama, iz raznih uglova on nas je uputio ovoj stvari. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kao što je spomenuto u hadisu, da oni koji poste u stanju vjere i sebe pomno kritički posmatraju, njegovi grijesi će biti oprošteni. Ovo nije obična stvar. Obećani Mesija alejhi selam nas je upozorio i savjetuje, rekao, stanje vjere se ne može postići ukoliko osoba nije prepoznala istinski Boga i vjeruje u njega. On je rekao, najveći zadatak koji treba da obavimo i da okučimo je da prepoznamo Boga, da spoznamo Boga.
Ako naše prepoznavanje Boga je sumnjivo i slabo i blijedo, onda naša vjera ne može biti ispravna. Kako vi možete steći tu prepoznavanje Boga? Postići? Ovo je manifestacijom atributa rahimijata, njegove milostivosti. I atribut rahimijata, milosti, kroz to ćemo biti u stanju da prepoznamo Allaha. I osnivanjem takvog odnosa sa Allahom dželešanhu u kojem milost Allaha dželešanhu i njegova moć i njegovi atributi, njegove moći, ako smo to doživjeli, te atribute iskusili. I ove stvari samo mogu se doživjeti onda i ibadet Allahu i odnos sa Allahom kad to budete pokazivali na izvanredne načine. I on je rekao, ova milostivost i milost i samilost Allahova, kad ovi atributi dođu na rad, oni osobu oslobađaju sebičnih želja i razmišljanje. Ove sebično razmišljanje se zbog slabosti vjere, onda zbog toga čovjek ima te atribute i ponašanje i kad je slaba vjera, njegova vjera nije upotpunjena dok njegove sebične te želje ne budu uklonjene. I kaže ovo svjetski imetak i bogatstvo i posjedi, šta god osoba voli, koliko god voli ove stvari, a ono što će biti na drugom svijetu će biti mnogo draži. I osoba kaže, ja volim život na ahiretu, međutim blagodati života su ga međutim mora činiti napore za drugi svijet, kao što čini napore da stekne svjetovna bogatstva, tako treba da čini takve napore, čak i više, pogotovo u ovom mjesecu i u godini koja slijedi. Dakle, Allahova moć, njegova milost i milostivost, ljudi zaista nemaju istinsko vjerovanje u to i spoznaju o tom. I postoji potreba da ovo analiziramo, svoj status u tom pogledu. Samo poslije toga ova stvar može biti dobro shvaćena i razumljena. Ova stvar nije obična jednostavna stvar. Vjera nije jednostavna stvar. To je velika stvar. To je veliki cilj koji je nama zadan. Samo 30 dana posta nije napravljena priprema za ovaj mjesec. Nije to značaj. Važnost zapravo je da uvećamo svoje napore, da steknemo bogobojaznost i sve to da bude, i svi napori da budu predani tome da činimo dobra djela čitavu godinu. Časni poslanik sallallahu je u 2 rečenice on istakao i spomenuo i on nam je dao jednostavnu putanju za naš život. Samo izgovarajući riječima da vjerujemo i da tako postimo, to nije ni od kakve koristi. I mislimo da će nam onda grijesi biti oprošteni, jer je časni poslanik tako rekao, nije to dovoljno. Časni poslanik je rekao, vi pomno sebe detaljno posmatrajte i kritički sebe procjenjujte i onda postite. To znači, vaša vjera, nastojte da to procijenite na takvom stepenu koji je stepen da prosudite svoju vezanost i odnos sa Bogom, sa Allahom dželešanu, kroz svoja djela. Dakle, treba da vidimo da li postupamo u skladu s tim ili ne. Stanje i uvjet vjere i metod da to ispravimo. Opisujući to, obećani Mesija alejselam na jednom mjestu kaže, činjenica je da vjerovanje u Allaha je 2 vrste. Jedna je ta vjera koja je
samo da ustima ljudi to go izgovaraju i ovo nema nikakvog dejstva na vaše djela, je to učinjeno samo jezikom i praktično ne postoji u vašim djelima. A drugi oblik vjere i odnosa sa Allahom je da praktični dokazi su prisutni. Dakle, kad ova druga vrsta nije prisutna kod osobe, ja ne mogu reći sa sigurnošću da ta osoba zaista vjeruje u Boga. Ja ne mogu razumjeti ovu stvar da osoba vjeruje u Boga i onda nastavlja da čini grijehe. I ogroman broj ljudi u svijetu pripada prvoj kategoriji vjernika. Ja znam, Huzur kaže, ja znam da ovi ljudi proglašavaju i kažu mi vjerujemo u Boga, međutim, ja također vidim da s ovim proglasom oni su jako predani i upetljani u svjetovnoj prirodi ovog života. On je rekao, koja je to stvar? Koji je to posebna odlika odnosa sa Allahom koji nije stvoren kao rezultat, nije stvoren kao rezultat toga. I on kaže ljudska bića, možemo vidjeti čovjeka koji ne uzima ono sve što pripada njemu. Zašto osoba postaje tako hrabra i otresita da kaže ja vjerujem čvrsto u Boga, ali ne čini dobra djela? Huzur kaže ja znam da većina ljudi su takvi koji jezikom proglašavaju da vjeruju u Boga i neko kaže permišar, neko Bog, neko daje druga imena tom duhovnom biću kojeg vjeruje. Međutim, kad praktički prosudite njihova djela i ono što oni rade, onda morate reći da je to jednostavno samo tvrdnja njihovog jezika i usne i nikakvog praktičnog dokaza nema za to. On je rekao, ovo je dio ljudske prirode, da stvar koju on vjeruje uvijek nastoji da se uzdrži, da to ne povrijedi, nastoji da se okoristi od toga. Dakle, kao otrov je nešto da osoba zna da najmanja količina toga će otrovati ga, niko neće uzeti taj otrov jer zna da uzeti taj otrov znači da ubijete sebe. Onda poslije vjerovanja u Boga, zašto onda to ne stvara takav rezultat koji je neophodan rezultat vjerovanja u Boga? Rezultat da činite dobra djela ako vjerujete zaista u Boga. Onda svaki sebični ego mora biti uništen ako vjerujete u Boga. I u takvoj situaciji vi morate reći da je to onda, ako to nije tako, onda je to samo vaša izjava i vaša vjera nije pretvorena u stvarnost. Dakle, vi sebe zavodite i varate. Ako vjera postoji, onda treba da bude čvrsta vjera u to, čvrsto vjerovanje. I ako stanje ni uvjerenja, ako vi nemate uvjerenje, onda je to da vi sebe zavodite i varate. I onda sama sebe osoba zavarava u tom čovjeku kaže samo ja vjerujem. Kaže prva odgovornost ljudskog bića čovjeka je da treba da ispravi svoju vjeru koju ima u Boga. A to jest da kažemo, on mora da dokaže kroz svoje postupke i djela da nema nikakvog postupka kojom počini koji bi bio protiv izjave i naredbe Allaha dželešanhu, Allahove slave. Ovo je način da sebe detaljno posmatrate za vjernika i mu'mina. U mjesecu Ramazanu je posebna atmosfera i ponekad su ljudi naklonjeni, kad gledaju na druge ljude, postanu zainteresovani i motivisani da čini dobra djela, dobre stvari. Dakle, posvetite pažnju ibadetu i dobrim djelima i također posvetite pažnju svojim vlastitim djelima i radnjama. I mi moramo upućivati Allahu dove i tražiti oprost za sve prethodne grijehe. I onda ovaj Ramazan treba da nam donese dobre stvari i promjene i da to postane stalni dio naših života i grijesi koji budu otvoreni, da nam budu onda otvorene vrata dženeta. Treba da bude uložen napor i onda će vrata uvijek ostati otvorena za to i da dobijete
blagoslove iz mjeseca Ramazana, onda treba da se skromno i okrenete Allahu i da činite napore, da neprestano budemo znam da primamo ove blagoslove. Svrha za koju Allah dželešanu spomenuo pred nama, svrha je bogobojaznost. To je svrha Ramazana. I možda budemo onda u stanju i da nastojimo da postignemo ove standarde i s ciljem da uvećamo bogobojaznost. Zatim Mesih Maud alejhi selam, obećani Mesija alejhi selam, on nas je savjetovao i govori nam na razne načine. I ja ću predstaviti neke od tih stvari, pozivajući se na njegove izjave. Religijsko stanje osobe se popravlja u to vrijeme kad on povećava svoju bogobojaznost. Dakle, kao što sam već spomenuo, da kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, stanje vaše vjere i posmatranje, detaljno posmatranje sebe, posmatrajte sebe kad idete kroz mjesec Ramazan, to znači da uvećavate bogobojaznost i okrećite svoje stanje u skladu sa Allahovom voljom i naredbama i tako trošite ove dane. Ako kroz to prođete uspješno kroz ove dane, onda bogobojaznost će postati stalni dio vašeg života. Vaše praktično stanje ne treba da popravljate samo u toku mjeseca Ramazana, nego zapravo korist od toga treba da bude neprestalan. Obećan Mesija alejhi selam, skrećući našu pažnju na ovu tačku, je rekao: Kur'an i učenje Islama svrha je da stvori bogobojaznost. Ovo je svrha učenja Islama i Kur'ana. A to mi danas ne nalazimo u ovo vrijeme. Ljudi poste, uče Kur'an, međutim, kao da su lišeni bogobojaznosti i Kur'an i post čini da kao on to čini kao da ima neka vjere. Dakle, u ovo vrijeme ono što vidimo, ekstremizam koji je počinjen i nevini ljudi su ubijeni u ime Islama, to je zbog toga, zbog činjenice da stvarna bogobojaznost nije prisutna kod ljudi. Prije 2 dana nešto te prirode se dogodilo muslimanima i muslimanima se događa prije 2 dana u Afganistanu. Vrlo okrutno je skoro 100 ljudi ubijeno. Hoće li njima Ramazan nikakvu korist dati uopšte? Ili će ovi ljudi dobiti ikakvu korist od Ramazana? Sigurno neće. Jer kršenjem Allahovih naredbi oni se udaljavaju od naredbi Allahovih i zato su oni daleko od bogobojaznosti. I onda, upravo u skladu sa učenjem časnog Kur'ana, obećani Mesija alejhi selam kaže: bez bogobojaznosti ibadet je beskoristan. I oni su zapravo ključevi džehennema onda. Ove stvari osobu odvode u džehennem. Dakle, kako za takve ljude može biti Ramazan ili kakve koristi kad su oni udaljeni od bogobojaznosti? Oni koji u ime Allaha i njegovog vjerovjesnika čine zvjerstva, ovi ljudi ne mogu dobiti nikakvu korist od mjeseca Ramazana. Zapravo, oni će imati kaznu od Boga. Oni će doći pod Allahovu kaznu. Onda mi vidimo sve ove informacije. Kad vidimo sve ove informacije, mi Ahmedi više nego ikada prije moramo tražiti oprost od Allaha dželešanu i hvaleći Allaha da nas je Allah dželešanu odvojio od ovih ljudi tlačitelja. On nas je osposobio da vjerujemo u obećanog Mesiju alejhi selama. I mi moramo paziti na svoja djela. I moramo se brinuti o tome da pojačamo svoju vjeru. Ojačamo svoju vjeru. I također da budemo pažljivi ovim stvarima i treba da budemo vrlo zahvalni Allahu za ove stvari.
da obećan Mesija alejhi selam nam je pokazao ove puteve koji su putevi da susretnemo Allaha, da spoznamo Allaha, i on je rekao korijen vjere je bogobojaznost. Stvarna dobra stvar je čistoća i bogobojaznost. I rekao je, vjera počinje upravo od ove tačke, od ove stvari. I ovo je stvar koja zapravo hrani odliku bogobojaznosti. I onda osoba bude u stanju da odbaci sebičan ego. I ova stvar je učinje vrlo jasnom, da vjera ne može biti stvorena bez bogobojaznosti. Ne samo to, ne samo da korijen bogobojaznosti je korijen bogobojaznosti je korijen vjeri, onda zaštita i hrana vjeri ne može biti postignuta bez bogobojaznosti. Ako bogobojaznost postoji, onda će djela biti pobožna i djela budu pobožna i u skladu sa Allahovim zadovoljstvom, onda će osoba povećavati svoju bogobojaznost. I on ovdje objašnjava da izvanrednost mjeseca Ramazana i njegovih plodova ne mogu se postići bez uvećavanja svog stanja bogobojaznosti. Ako bogobojaznost uvećate, onda će vaša vjera porasti i vodit ćete računa o svojim djelima u detalje, i kad posjetite pažnju da sebe posmatrate kritički u detalje, onda će svi sebična osjećanja biti odbačena. I kao što je ranije spomenuto, sebični ego i želje, kad budu potisnuti, to je kao pokornost Allahu i poklanja osobi blizinu Allahu. Stvarnost bogobojaznosti, objašnjavajući to dalje, obećani Mesija alejhi selam kaže, stvarna bogobojaznost od koje osoba bude potpuno očišćena i postaje čista, za upravo ovu svrhu su dolazili poslanici, a to je sada oduzeto od ljudi. Vrlo mali broj ljudi je koji će biti ovakvi, kao što ajet časnog Kur'ana kaže da će biti čisti. Čistoća je vrlo velika stvar. Ako je osoba čista, onda se meleki spuštaju na njega. Ako ljudi ne daju nekako poštovanje i važnost ovim stvarima, moraju dati važnost ovim stvarima, inače će raditi sve dobre stvari, neće raditi dobre stvari koje su odobrene. Bogobojaznost je vrlo važna stvar i sve stvari se mogu postići kroz ova sredstva, kroz bogobojaznost. On je rekao da steknete imetak i bogatstvo, ako budete ulagali napor i budete strpljivi, Allah će vam to podariti. Slično tome, kad osoba svakodnevno želi nešto i čini ibadet, ali strpljivo, Allah na drugi način poklanja to osobu. U drugom hadisu rečeno, kradljivac ne krade ukoliko je u stanju da nije musliman. Iako prestupnik čini preljubu, prestup, on to čini samo u stanju kad nije vjernik. Dakle, kad stanje vjere i bogobojaznosti nisu prisutni, onda se događaju sve ove stvari. Nerazumijevanje ispravnog od pogrešnog, kako onda, ako osoba to ne razvije, kako onda može činiti prave stvari pravim putem. Isto tako slična stvar je spomenuta i dalje objašnjava će nam se ovu stvar, kaže u hadisu je spomenuto, kraljevac ne krade ako je vjernik, ako strah od Allaha jednostavno postoji u osobi, on nikada neće počiniti grijeh. On kaže, stvarni korijen i svrha je bogobojaznost. Osoba koja to postigne, on dobiva sve. Bez toga je nemoguće postići se. I nemoguće je da osoba se uzdrži od malih griha i velikih griha. Nemoguće je izbjeći i biti zaštićen od toga. I naredbe svjetovnih vlada ne mogu vam dati nikakvu pomoć, jer službenici uvijek ne pripadaju ljudima koji su skloni da ispunjavaju vodi računa o vjeri osobe. Ako osoba je kad osoba smatra sebe samim, to je vrijeme kad on zapravo postaje kao ateista. Kad sebe smatra samim, onda smatra da Allah ne gleda na njega
I to on postaje kao ateista. On ne misli da moj Bog je sa mnom, on gleda na mene, pazi na mene. Inače, ako on analizira ovu stvar, nikada neće počiniti nikakav grijeh. Kroz bogobojaznost, on kaže, sve se postiže kroz istinsku bogobojaznost. Sve ovisi o bogobojaznosti. Časni Kur'an je počeo sa izjakom jake nabudove, jake nestein, znači bogobojaznost. Ako osoba čini djela, ali zbog straha nema hrabrosti da to počini i pripisuje sebi i to smatra, traži pomoć Allahovu i traži pomoć u budućnosti i kaže jake nabudu, mi tebe obožavamo, tako Allaha moli. I osoba čini to svojim djelima, međutim to ne pripisuje sebi, uprkos činjenice da čini tu stvar. Jake nestein, on kaže, ovaj ibadet, to je zbog pomoći tvoje Allahu, ti daješ pomoć, ja sam zato u stanju da tebe obožavam. I u budućnosti također on traži pomoć od Allaha, da ga osposobi da nastavi da obožava Allah, da čini ibadet. Ovo je standard bogobojaznosti. I onda on dalje kaže, potom se dalje kaže, u drugo poglavlje polazi sa Hudalil Mutekin i kaže post i davanje milostinje i namaz, sve prisutno kad osoba postaje bogobojazna muteki. Dakle, ako je prisutna bogobojaznost, onda će ove stvari druge biti. Ako nema bogobojaznosti, onda ove stvari nisu vrijedne da budu prihvaćene kod Allaha. On kaže, u to vrijeme Allah dželešanuhu uzdiže sve privlačnosti da osoba čini grijeh, nije više privučena da čini grijeh. Sve ove stvari koje nagovaraju osobu, potiču osobu da čini grijeh, ako je bogobojaznost upotpunjena, onda svi ovi nagovori budu otklonjeni od takve osobe. I Allah dželešanuhu dokrajči ove stvari. I on više nije naklonjen da čini loše stvari. Ako čovjek ima potrebu za ženom, on mu daje ženu. Ako ima potrebu za lijekom, Allah mu dadne lijek. Da sve ove stvari Allah obezbjeđuje na takav način da osoba ne može to ni zamisliti. Drugim riječima, Allah dželešanuhu kaže, i spomenuto je, i nelezine kalu rabunallahu, to također znači bogobojaznost. Ovdje su spomenuti bogobojazni ljudi. Oni ljudi koji su bogobojazni kažu naš gospodar je Allah i onda budu ustrajni i čvrsti u tome. I budu čvrsto ukorenjeni u ovom vjerovanju da je Allah dželešanu je naš gospodar i stvaraoc i on je onaj koji nam omogućava sva sredstva, on nam daje hranu. Onda će se meleki spustiti na takve ljude govoreći nemojte se bojati, ne bojte se. Kakve goste prethodna djela počinili, nemojte se bojati toga, jer sada vi ste stekli odliku bogobojaznosti. On kaže, značenje toga je da bogobojazni ljudi ima neki zemljotresa i kušnji i snažnih vjetrova koji duvaju, međutim, obećanje koje su oni dali, nikada ne budu od toga udaljeni i nikada ne napuste taj put. Oni su dali obećanje Allahu. I nije da svake godine mjesec Ramazan dođe i onda mi poslije jednog mjeseca da će vrata dženeta biti otvorena. Potrebna čvrstina i ustrajnost. Allah dželešanu kaže kad ljudi tako rade i kad pokažu istinsku čvrstinu i ustrajnost, nagrada je da meleki se spuštaju na takve ljude. Nemojte tugovati i nemojte, Allah je vaš staratelj. I njima su date radosne vijesti, budite sretni. Vama će biti dat džennet. I vi ćete biti sretni s ovim džennetom. I ovaj džennet i ovog svijeta, ne samo budućeg svijeta.
Allah dželšanhu daje radosne vijesti ovim bogobojaznim ljudima, kao što je Allah rekao. To jest, oni ljudi za koji su bogobojazni, dvije su vrste dženeta, i on dalje kaže, u ovom životu i na drugom svijetu mi ćemo paziti na vas. Sve će stvar za vas biti omogućeno. Allah dželšanhu, da nam Allah oprosti grijehe, i oni ljudi koji su ustrajni i čvrsti da čini dobra djela, i ne samo to, nego Allah dželšanhu njima daje blagodati u ovom životu i također na drugom svijetu. On će biti njihov staratelj i onaj koji obezbjeđuje. Kako su onda sretni oni ljude od nas koji umjesto mjeseca Ramazana promijeni svoje stanje u ovom mjesecu i onda zastalno budu to odlike njihovog života i promijene svoje stanje zastalno i počnu da vode svoj život u skladu sa Allahovim naredbama. Oni ljudi koji to čine i nastoje da tako čine, kako su onda sretni ti ljudi. I u pogledu sticanja odlike bogobojaznosti, ispravnosti i čvrstine ustrajnosti, on je rekao da osoba kad postane vjernik, na početku on pokazuje strpljenje. Neko vrijeme treba da pokaže strpljenje. Za ashabe vrijeme je bilo kad su morali da napuste, da sve napuste, kad čak nisu imali zalogaja hljeba i niko nije mogao, neko ne može učiniti neka dobro drugom ko Allah ne pokaže naklonost. Ako osoba pokaže bogobojaznost, Allah otvara vrata za njega. To jest Allah dželšanhu. Kad imate istinsko vjerovanje i vjeru u Allaha, prevod ovog ajeta je dva su dijela ovoga, da oni ljudi koji steknu bogobojaznost i postanu bogobojazni, boje se od Allaha. Allah za takvu osobu otvara puteve i načine i on mu podanja opskrbu i plodove na takav način i sa takvih mjesta koji on nije mogao ni zamisliti niti misliti o tome. Nikad nije imao zamisao da će te stvari doći na taj način s takvu odatle. I ako vi imate vjeru, čvrstu vjeru Allah, imate dokaz, onda ćete biti svjedak toga, traži se ustrajnost i čvrstina i sve su ove stvari postigli poslanici, a to je bilo kroz njihovu ustrajnost i čvrstinu. On kaže, jednostavna dova, šta možete dobiti od toga ako samo činite dove i namaz u toku Ramazana, šta možete dobiti? Istrajnost i čvrstina mora biti tu i onda sve možete postići. Zbog toga Allah dželešanu želi da nas učini bogobojaznim ljudima, tako da neograničena broj vrata milosti njihovi budu za nas otvoreni, pogotovo u toku mjeseca Ramazana. Oni su otvoreni za one ljude koji su bogobojazni. S ciljem da postanemo bogobojazni, ne samo da treba da se uzdržimo od poroka, nego treba da postignemo dobrotu, da činimo dobra djela. Objašnjavajući detalje ove stvari, obećana misija alejselam kaže na jednom mjestu, s ciljem da postanete bogobojazni, neophodno je da nakon što činite dobre, ne činite loše stvari, da uzurpirate prava drugih, činite preljubu i da gledate s poniženjem i s prezirem na druge ljude, nego sve ove stvari treba da se udrži od svih loših stvari, treba da uvećate, treba da sve ove stvari loše odbacite, a treba da postignete dobre stvari. Ovo je drugi uvjet toga. I kaže, ljubaznost i nježan način postupanja prema ljudima i odanost Allahu, to treba da steknete i nastojite da steknete dobrotu i također da činite takva dobra djela koja su zavrijedila hvalu, izvanredna dobra djela. I samo tada možete postići visoki stepen bogobojaznosti kad budete činili dobra djela s ovakvom namjerom.
I kad budete ispunjavati dužnosti prema Bogu i dužnosti prema ljudima, trebate ispunjavati na tako visok način koji je vrijedan hvale. I on kaže, od ovih stvari, kad ove stvari budu ovako počinjene, onda osoba stiče bogobojaznost. I kad ove stvari sve budu stavljene za jednu osobu, onda je ta osoba zaslužuje da bude nazvana bogobojaznom. Ako je samo jedna odlika tu, ne može se osoba nazvati bogobojaznost. Nego sve ove stvari zajedno, sav dobar moral, budu se nalazili u osobi. Za ove ljude je ovo obećanje da Allah dželešanuhu postane staratelj takvih ljudi i on pazi na njih. I on pazi i gleda na pobožne ljude ako oni imaju ove odlike. U hadisu je spomenuto da Allah dželešanuhu postaje njihove ruke kojima oni uhvataju stvari, njihove oči kojima vide, i postaje njihove uši kojima oni čuju, i njihove stope kojima hodaju. U drugom hadisu je spomenuto da oni koji su neprijatelji prema mojim prijateljima, Allah kaže, ja onda njima obećam svoju kaznu, a onaj koji napada prijatelje Allahove, onda Allah jednostavno grabi takve ljude kao što lav zgrabi ljude koji napadaju njegove potomke. Također u hadisu objašnjavajući svrhu svog dolaska, obećanje se kaže, Allah je mene odredio upravo za ovu svrhu, stvar za koju nas je Allah odredio je da polje bogobojaznosti, zato što je prazno, mora biti bogobojaznost u vašim srcima, ne da nešto stvarate sabljom. Ako bogobojaznost bude u vašim srcima, sve ćete postići. Ako postignete bogobojaznost, ljudi koji piju, u njihovoj vjeri je uzimanje alkohola važno, da Allah učini da ih učini dobrom zajednicom i da treba da steknu dobre stvari i da čini napredak u polju bogobojaznosti i pobožnosti. Nema ništa moćniji od ove stvari. Pogledajte na stanje svijeta. Stvarna odlika bogobojaznosti ne postoji. I kao da je Bog skriven od očiju ljudi. Allah dželešanu želi da ljudi prepoznaju Boga i da imaju uvjerenje. Ljudi koji su zainteresirani za svijet, oni ne mogu postati jako bogobojazni. Onda učajmiče ovo kažu ljudi koji daju zavjet bajata, oni treba da budu spašeni od Allahovog gnjeva. Međutim, ako njihov sebični ego je preuzeo, je kao lijek koji doktor dadne, ali osoba ne uzima lijek koliko treba i onda on se ne oporavi. Dakle, treba da steknete bogobojaznost, to je odlika koja spašava osobu od Allahove srdbe. Oni koji su bogobojazni budu spašeni od Allahove srdbe i gnjeva. Inače, ako toga nema, sve će biti odsutno. Ako je osoba bogobojazna, Allah pravi razliku između njega i drugih ljudi. On kaže, naša zajednica treba da se boji ove stvari. Da osoba koja ima stvarno bogobojaznost da će biti spašena, treba da razmišljate o tom. Allah je stvorio ovaj poredak u svrhu da steknete bogobojaznost, jer ovo polje bogobojaznosti je potpuno prazno. Dakle, drugi Ramazan kad uđe u našem životu i ova Allahova izjava dolazi radi ove svrhe da steknete bogobojaznost, da postanete bogobojazni. I običan Mesija kaže, Allah dželešanuhu je stvorio ovu zajednicu u svrhu bogobojaznosti. Ovo je teška odgovornost na našim vremenima i treba cijelo vrijeme da analizirate svoje stanje. I ovi posebni blagoslovi i blagodati koje Allah dželešanuhu je za nas stvorio, treba da napravi pobožne promjene u nama i standard naše bogobojaznosti treba da bude uvećan do takvog stepena da je zapravo udovoljava Allahovoj volji, da ne samo bude u toku Ramazana, nego da to bude naš stalni dio našeg života, da nas Allah osposobi da tako činimo. Huzur kaže, ja ću poslije džume namaza klanjati dženazu namaz čije tijelo odsutno za Ahmad Husein sahiba iz Kadijana.
koji je bio sin Muhammed Hussein Sahiba. 31. maja 2017. on je umro sa 92 godine i na lillahi ve inna ilaihi rađinu. 1926. on je rođen u selu Silikon i njegov djed Mijamuddin i Nijamuddin, oni su bili dva brata ashabi obećanog Mesija alejhi selam. I u djetinjstvu bio u selu, živio, onda je došao u Kadijanu, tamo se smjestio. Nije se mogao obrazovati, ali je bio naklonjen učenju i kroz vlastite napore naučio je da uči Kur'an i musliman. Prisustvovao je nekim skupovima i kroz ove skupove jako uvećao svoje znanje. Poslije odvajanja Indije i Pakistana, nakon konsultovanja s svojim roditeljima, on je otišao u Kadijan i tamo postao derviš. Bilo je vrijeme za zajednicu kad su ovi derviši u svojim sredstvima nisu imali para za život i u to vrijeme neki od derviša su tražili da možda nađu posao i vani. Tako da je on počeo posao u krojenju, mislim, dakle 53. do 72. On je pazio na ispunjava svoje potrebe kroz ovo zanimanje. Onda je došao opet u Kadijan i obavljao je razne službe u Kadijanu. Imao je čast da tamo služi. 1989. je penzionisan. Bio je vrlo blizu Mešid Mubarak. I pred samom kapijom otvorio je radnju krojenja i vrlo redovno obavljao tahadžud namaz. Bio je vrlo tiha osoba i vrlo fina i nježna. 2005. došao je u London da prisustvuje dželsi i od vremena Hazret Halife do ovog vremena on je bio u stanju da bude u 4 halifata. Bio osoba uvijek obavlja svoje dužnosti, savjetove svoje djecu da budu vezani sa hilafetom. Prvi brak je bio od rodbine, jer je to bila uputa zajednici da žene budu poslane u Pakistan. 1946. on je poslao svoju ženu u Pakistan. I pošto njena majka nije bila Ahmedi, on nije bilo saradnje i taj brak je propao i drugi put se oženio u Hyderabadu. I imao je od ove žene 4 kćeri i sinove. On bio je direktor u Talimul Islam visokoj školi i Salima Kalimsa. Njegova čerka ima neku službu, izvijem se, Huzur je rekao šta radi, također njegov sin. Ovaj dan njegov prijatelj piše da je vrlo jednostavna osoba, predana hilafetu i vrlo pobožan sa dobrim manirima. Rekao, kad sam se oženio, otišao u Rabu, sam se vrlo tužan, on mi je rekao, ne trebaš biti tužan, nećeš biti u stanju da slušaš svakog petka, da slušaš hudbu halife. Nije bio u stanju da ide u džamiju kad je imao udar. I onda je bio tužan, kad želio da ide u džamiju, a nije bio u stanju. Da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj. Uprkos skromnosti i umjerenosti i siromaštva, on je pazio na obrazovanje svojih kćeri i dao im obrazovanje. Njegovi sinovi su također magistarski položili.
I njegov sin je također direktor Sadat Islam visoke škole. Da Allah Đelešanu sposobi njegovu djecu i potomke, da im Allah dadne sposobnost da služe zajednici. I ove žrtve koje je on učinio, da se ove žrtve nastave kod njegovog potomstva i budućim generacijama i da ih Allah osposobi da to održe i da imaju blizak odnos sa džematom. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.